U sklopu aktivnosti koje su predviđene za ovaj dio godine, Bjelopoljsko udruženje penzionera realizovat će u narednom periodu niz značajnih aktivnosti kao što su sportska državna takmičenja i tradicionalna druženja penzionera. Prvo od takvih bit će organizovano u Goraždu u Bosni i Hercegovini 29. ovog mjeseca, a zainteresovani penzioneri se mogu prijaviti u udruženju penzionera za učešće do 27. augusta. S obzirom da smo mi bili začetnici, inicijatori, za to imamo posebno priznanje od drugih udruženja. Troškove učešća penzionera na ovim susretima padaju na teret penzionera, tako da mi ni sa čim ne trošimo i remetimo pare udruženja, već svaki ide o svom trošku i o svom trošku se druži. U ovoj godini do sad su održani susreti prvo u Bijelom polju, prvo u Petnici, pa u Bijelom polju i Rožajama, a sada se druženje nastavlja se druženje u Goraždu. Druženje u Goraždu biće 29. ovog mjeseca i broj mjesta je ograničen. Troškovi iznose 15 eura, tako da svaki zainteresovani penzioner koji hoće da se prijavi zaključno sa 27. kako bi blagovremeno mogli da obezbijedimo prevoz za određeni broj penzionera. Iza ovog takmičenja su najavili i da budu organizatori i domaćini penzioneri iz Pljevalja i to će se udruženje održati 13. septembra u Pljevljima. Što znači da će ta aktivnost uporno nastavlja i da će biti, ostaje posle da se vidi, vjerovatno će da bude u Beranama, Novoj Varoši, broj penzionera iz dana u dan se i udruženja iz dana u dan se povećava. Tako da, na primjer, da su prošle godine jedva dočekali i prihvatili da budu s nama na druženjima penzioneri iz Novog Pazara, jer dotični nisu bili. Ove godine isto bili su, najavili su, iz Bara su prošle godine bili penzioneri, dalje sa Cetinja, iz Podgorice. Svaki domaćin se trudi.